Ukrajinci od kraja džuna granatiraju komandne punktove, skladišta municije i goriva na ruskoj teritoriji, a Joe Biden, predsjednik SAD, potpisao je prošlog petka ovlašćenje da pošalje novi paket naoružanja vredan $400 milijuna. Rusko ministarstvo odbrane nije komentarisalo prijavljene gubitke u napadu, ali je saopštilo da je uništilo ukrajinsko skladište u kome su se nalazile rakete HIMARS. Prošle nedelje su, međutim, objavili da su uništili 2 raketna sistema HIMARS. Što su Ukrajina i SAD negirale, ali Sapomkinova poruka nije jedina u kojoj proruski blogeri izražavaju nezadovoljstvo i strah zbog trenutne situacije u Ukrajini. Šta više, veliki broj proruskih ratnih blogera je u otvorenom sukobu sa Kremljom. Sve su češći i dramatični izvještaji o velikim gubicima i nestašici municije u ruskoj vojsci, a neki od njih otvoreno kritikuju vrhovnu komandu. Popularni blog Ribar optužio je ruske vojne komandante da pokušavaju da ućutkaju svoje ratne izvještače nakon što su pokušali da upozore Vladimira Putina na nered u Ukrajini.